Muhamed Hevaji Uskufi rođen je 1601. godine u selu Dobrnja kod Donje Tuzle, koja je pripadala tadašnjem Zvorničkom Sandžaku. Uskufi je uz Hadži Jusufa sina Muhamedova iz Livna prvi do sada poznati bošnjački pesnik musliman koji je pevao na narodnom jeziku koji je on nazvao bosanskim. Uskuf je bio jedan od najvažnijih pisaca i pesnika sa Balkana i autor prvog bosansko-turskog i južnoslavenskog rečnika štokavskog narečja iz 1631. godine u kojem piše o progonima, pohlepi, podmitljivosti, jelima te poziva na prihvatanje islamske vere i prijateljstvo među ljudima. Svoje stihove Uskuf je pisao arebicom, a tokom celog života i rada isticao je da je Bošnjak, pa tako počinje i jednu svoju pesmu. Bosanski da vam besidim, bratani, da slušaju dobrotelji, prijatelji znani. Nakon što rano ostaje bez roditelja, Uskufi odlazi u svet i dolazi do Istanbula gde se bavio raznim poslovima. Kasnije se upisuje u Enderu Mekteb i Nedir u Istanbulu, a nakon stečenog visokog obrazovanja službuje na sultanovom dvoru Topkapi Saraj. Njegovo najveće delo je prvi tursko-bosanski rečnik, pisan u stihu koji je Uskufi napisao 1631. godine. Danas postoje 4 sačuvana primjerka ovog njegovog rečnika. Jedan od njih se nalazi u Univerzitetskoj biblioteci u Uppsali u Švedskoj. Zahvaljujući Muhamedu Hevaji Uskufiju, prvi rečnik bosanskog jezika je ujedno i jedan od prvih najstarijih na balkanskim i uopšte slavenskim prostorima. Bosansko-turski rečnik važan je ne samo kao dokument nekog vremena i prostora koji svedoči o kontinuitetu postojanja bosanskog jezika, već i za slavističku struku širom Evrope. U uvodu svog tursko-bosanskog rečnika Uskufi je napisao: mnogo je lijepih rečnika napisano, sve kao dragi kamen probranih i omiljenih, ali nema napisana na bosanskom jeziku, ni sastavljena u prozi, ni skićena u pjesmu. Moje je započeti, a Boži je da mi dade da uspijem. Muhamed Hevaji Uskufi umro posle 1651. godine, a u septembru 2016. u naselju Dobrnja podignuta je spomen ploča s njegovim imenom i godinama rođenja i smrti.